Koji ćemo neka stvar zajedno? Šta ćemo? I samo još molim vas komentar u vezi sa činjenicom da je Tomislav Nikolić odbio da prisustvuje obilježavanju 100-godišnjice Sarajevskog atentata. To je lokalni događaj koji organizuju lokalne strukture vlasti ovdje. Nije samo on odbio sam i ja, odbio je Radmanović, odbio je Željka Cvijanović, niko neće biti. Pa ako je nekome stalo da pokaže Bosnu i Hercegovinu još na jedan pogrešan način, neko organizuje tu proslavu na taj način. To nije obilježavanje, to nije vrsta koju smo dogovorili bilo kada. Dakle, manipulacija s tim događajem od početka i vidjelo se i kroz pismo gospodina Radmanovića, predsjednika Austrije, na koji način se to manipuliše. Jer zar neko misli da ćemo mi dolaziti ovdje u ovaj grad i ovu zgradu ovdje nedaleko odavde i gledati da neko da piše na toj tabli da to uradio srpski agresor i da se ja ovdje osjećam dobro. Osjećam se veoma dobro. U želji da onu tablu, ako bi nekako mogao sklonim ili oskrnavim ili da bar uzmem farbu da ovacim po njoj ili neki svoj protest da izrazim. Nešto slično kao na Vracim? Ko je na Vracim, šta? Tabla koja je postavljena. Ko? Kako Katran? Pa ne znam kako, ali uglavnom nije fair. Ako želite da živimo u ovoj zemlji, kako je god vi zvali, i da mi nam bubnete onda tablu u kojoj kažete da je to radio onaj srpski agresor, a nemamo u Bosni i Hercegovini priču o tome šta je bilo, da li je agresija, to samo Bošnjaci govore da jeste agresija, Dejtonski sporazum govori da je to bio nesretan sukob u regionu, koliko ja razumijem, tamo tako piše. Uživajte u tom, sretno vam bilo, to nije za nas, mi to ne konzumiramo i nosite se dođe.